أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهبني الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب، يا ذا المنة يا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام رسول الله. Kaže Ebu Daud rahmetullahi alejhi, uzmanje abdesta zbog doticanja sirovog mesa i pranje ruku zbog toga. 185. hadis od Ebu Sa'ida radi anhu, vjerovjesnik sallallahu alejhi vesellem je naišao pored dječaka koji je drao ovcu. Jeste, znači skidao je kožu. Allahu poslanik sallallahu alejhi vesellem reče: pomjeri se da ti pokažem. On zavuče ruke između kože i mesa i njome poče micati, to jeste lijevo i desno, dok je ne zavuče do pazduha. Potom je otišao i, to jeste kao imam, klanjao ljudima, a nije se, to jeste zbog toga abdestio, Amr je dodao, a nije dotakao vodu. Ovaj hadis je sahih. Prva korist iz ovoga hadisa, pažnja se treba posvećivati djeci. Drugo, treba se pomagati u dobročinstvu i bogobojaznošću. Treće, krv od domaćih životinja je čista, osim koja istekne prilikom klanja. Znači, kad zakolješ neku kravu, ovcu, ta krv koja je na početku izađe iz grtljanja, ta je krv prljava. Sa njom kad vas dotakla, ne možete klanjati. Ostala krv koju dotaknete je čista. Četvrto, krv nije nečista i ako bi vam slučajno bilo da se posjećete ili potekne iz nosa ili od neke životinje koje, znači, nije, rekao smo, ono što izlazi pri klanju, dotaknete meso, ostalo na njemu, na tom mesu krvi, ako vas podjeći ili po nečemu bilo, znači možete klanjati. Znači, krv nije nečista po ispravnim mišljenju. Ono što kaže da je nečista, to je nije ispravno. I peto, sirovo meso je čisto. To znači, ono meso, vidjeli ste, na svakom sirovom mesu ima, znači, pomalo krvi, znači to je čisto. To kad bi sada držao rukama, ne moraš čak ni prati ruke, možeš da klanjaš. Dok pri klanju, ako bi te dotakla ona krv koja pršće, da imaš rukama ili na odjeći, ne možeš klanjati to. Kaže Ebu Daud rahmetullahi alejhi, poglavlje, nije obavezno pranje ruku, to jeste uzmanje abdesta zbog doticanja uginule životinje. 186. hadis od Džabira radi anun, Allahu poslanik sellem je jednom prilikom prošao kroz pijacu u koju je ušao od ozgo, dok su drugi ljudi ulazili sa strane i naišao na čulavo mrtvo jare. Prišao mu je i uhvatio ga za uho, upitao: želi li neko od vas da ovo jare bude njegovo? Ravi je potom naveo duži hadis, ali Ebu Daud samo prenosi ovo što sam pročitao i rekao. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo, doticanje ugljene životinje je dozvoljeno i nije obavezno prati ni ruke, ni uzmati abdest. Znači, bilo koju ugljenu životinju da dotaknete, da vidite, znači ne smeta. Kaže Ebu Daud, rahmetullahi alejhi, poglavlje, nije obavezno uzmanje abdesta zbog jedenja nečega što je vatra doticala. 187. hadis od Ibn Abasa radi anhu, Allahu poslanik selem je jeo ovčiju plečku, potom klanjao, a nije se, to jeste ponovo abdestio. Ovaj hadis je sahih. Prva korist, nije obavezno uzmati abdest nakon što se jede meso, osim devinog mesa, kao što smo čuli u prošlim hadisima. Drugo, poslanik selem je najviše volio plečku od ovce. 188. hadis od Mughire ibn Šu'be radi anhu, koji je kazao: jedne noći sam bio vjerovjesnikov sallallahu alejhi ve sellem gost. Naredio je da se ispeče, to jeste ovčji but. Kada je ispečen, uzeo je nož i njime mi od njega odsjecao. Tada dođe Bilal i obavijesti ga o namazu. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ostavi nož i reče: šta mu je? Zašto je požurio? Jadan ne bio. Potom stupi u namaz. Al-Anbar je dodao: brkovi su mu tada bili veliki, pa mi ih je skratio na brkovi su mi tada bili veliki, pa mi ih je skratio na debljinu misvaka,
To jeste, ili je kazao, skratit ću ti ih na debljinu misvaka. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo, treba nastojati da se ugosti gost lijepo i da se ga dočeka. Druga, treba nastojati da se ide učenima u goste, jer kod njega se može koristiti. Treće, gostu treba isjeći hranu i posluži ga na najljepši način. Četvrto, treba posticati i posjećivati na ibadet. Peto, brkovi se trebaju potkačivati. 189. hadis od Ibn Abasa radi anhu koji je kazao: Allahu poslanik selem je jeo plečku, potom obrisao ruku o pokrovac koji je bio pod njim, a onda ustao i klanjao. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo, poslanik selem najviše volio plečku. Drugo, dozvoljeno je obrisati ruke samo nakon jela, to jeste nije obavezno oprati, a naravno bolje je da se opere. I treće, nakon jela nije obavezno suzma abdest. 190. hadis od Ibn Abasa radi anhu, vjerovjesnik sa selem je zubima otkidao meso s plečke, potom je klanjao, a nije abdestio. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo da je dozvoljeno jesti sa zubima, da nije obavezno se jesti sa nožem i kaškom, viljuškom i tako dalje. Drugo, nije obavezno prati zube nakon jela masne ili uopšte druge hrane. Znači, ne smeta ako bi čovjek nešto jeo masno ili jeo bombonu, pa ostalo unutra od bombone ili nešto masno, znači, može stupiti u namaz, znači, to ne smeta u toku namaza. 191. hadis, Džabir ibn Abdullah radijal anhu, stavio sam pred vjerovjesnika sallallahu hljeb i meso, pa je jeo, a onda zatražio vodu za abdest i abdestio. Potom je klanjao podne, zatim je zatražio ono što je ostalo od hrane i još jeo. Potom je ustao na namaz, a nije se, to jeste, ponovo abdestio. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo prva korist da treba uslužiti gosta lijepo i najbolje što čovjek može. Drugo, uzmanje abdesta, što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzimao nakon jela, prije podne, znači ne upućuje da je obaveza. 192. hadis od Džabira radi anhu koji je kazao: posljednja odredba Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila je da se ne treba uzmati abdest nakon što se pojede i popije nešto što je kuhano ili pečeno na vatri. Ovaj hadis je sahih. Prvi korist, ovaj hadis je isto dokaz da nije obavezno nakon što čovjek pojede i popije nešto je kuhano ili pečeno da se uzma abdest. To je bio prije propis i ovaj hadis je derogirao taj propis. Doći nam ti hadis kasnije. Drugo, ajeti i hadisi mogu derogirati jedan od propisa, znači koji je Allah naredio ili poslanik sa selem. Zato čovjek treba da uči kod učenih ljudi, a ne da bukvalno čita hadise i ajete i da primjenjuje praksu. Evo vi ćete sada ovdje imamo hadis koji govori da ne treba se prati. To jest da se ne treba uzmati abdest nakon jedenja i pijenja, nešto je kuhano ili pečeno. Sad će nam doći hadisi koji govore da treba. Sad zamislite čovjeka koji je pročitao samo hadisi koji kaže da treba, i nakon svima govori treba se nakon jedenja i pijenja, nešto što je bilo se kuhalo ili pečeno da se uzma abdest. I mora da širi pogrešno vjerski propis, šerijski propis. Znači, obavezno učenje vjere pred učenima, a ne smeta čovjek i da istražuje na bilo koji drugi način. Predavanja, čitanje i tako dalje. Ali gdje mu nešto nije jasno, neka podvuče i neka pita onoga koji uča. Osnova je znači učenje pred učenim ljudima. Kao što je Džibril alejhi selam učio pred poslanikom selam, rukbeteni rukbeteni, znači koljena uz koljeno. Tako je učio Džibril sa poslanikom selam, tako i mi trebamo da učimo pred učenim ljudima, a ovo što čitamo kod će to usput. Kaže učenjaci, kome knjiga bude šejh, imat će više greški nego ispravno stvari kod sebe. I zato ćete vidjeti oni ljudi koji čitaju kod kuće, slušaju kod neka predavanja tamo, bit će da nisu jaki vjeri i da ne znaju šerijske propise. 5, 10, 15, 20 godina klanjuje, a nema šerijskog znanja. Dok onaj koji uči kod učenog čovjeka, za godinu dana, dvije godine ustanjuje da jasno i glasno kaže takav i takav je propis. Kao na primjer ovdje.
ne treba se uzmati abdest nakon kuhanog i pečenog na vatri jela, jer ima hadisi oko toga koji govore, i ti hadisi su derogirali propis koji je bio prije, koji ima hadis isto, koji će nam sad doći, koji govore da se mora prati. Znači on jasno i glasno može reći zašto, jer je shvatio čitavu meselu, čitavu pitanje šrijasku. Dok ovaj će čovjek 5, 10, 15, 20 godina klanjati i kogod, kakav god zahvat dođe, neki, neka šubha, neka sumnja, njega će pokpiti. Nakon što neko nauči pred učenim čovjekom neko pitanje, ne može ga ništa poljuljati posle toga. Teško. I ako poljulja, to će biti neka objašnjenja. Kratka. 193. hadis je slab hadis u Ubejd ibn Sumame El Muradi. U Egipat nam je došao ashab Allahoga poslanika sallam, Abdullah bin Haris bin Džes. Čuo sam ga kada je u džami u Egiptu između ostalog pričao. Bija jedan od sedmorce koji su bili sa Allahovim poslanikom sallam, u kući nekog čovjeka kada je naišao bila i pozvao ga na namaz. Iziđo smo i naiđo smo na čovjeka koji je kuhao ovcu. Allahov poslanik sallam, upita, je li ti skuhana ovca? Reče, jeste, ti si mi umjesto oca i majke. Poslanik uze s nje komad mesa, vidio sam da ga je žvakao sve dok nije stupio u namaz. Ovaj hadis je slab. Kaže Ebu Daud rahmetullahi poglavlje o obaveznosti u vezi s time. 194. hadis od Ebu Hurere, radijallahu anhu, poslanik sam rekao, abdest je obaveza nakon jedanja onoga što je kuhano na vatri. Ovaj hadis je sahih. Prva korist ovog hadisa, ovaj propis je derogiran sa prošlim hadisma koji smo spomenuli. Znači, kad čovjek jede nešto kuhano sa vatre, nije obavezno da uzma abdest. Drugo, sve situacije, propisi, vjerski su nam prenesene u Kur'anu i hadisima. Zato treba čovjek što više nastojati da uči Kur'an i hadise, da ih čitava, jer tada će shvatiti svoju vjeru. Rekla, kazala, od toga nema bereketa. Zato ćete danas vidjeti, ljudi koji čitaju knjige, slabo imaju šerijsko znanje. Zato što u knjigama jedna, dvije, tri stranice ne može da nađe jedan ili dva ajeta. A dok čovjek čita, rekao Allah, rekao poslanik, ukratko ti se objasni odmah šta je rekao Allah i njegovo objašnjenje i šta je rekao poslanik i njegovo objašnjenje. Znači, nema filozofije. Dok vam druge knjige, stranca, dvije, trebaš da čitaš da ti nešto vidi, nešto da skontaš i na kraju što opet skontaš ono što će doći u ajetu ili hadisu u jedne, dvije rečence. 195. hadis i zadnji koji ćemo danas spomenuti od Ebu Sufjane bin Sa'da bin Mugire, koji kaže da je ušao kod Umu Habibe, pa mu je dala da popije čašu kaše. Pošto je popio, zatražio vodu i isprao usta. To jeste, vidješ to, ona mu reče, sestriću moj, za se nećeš abdesiti. Allahu poslanik selem je kazao, abdestite se nakon, to jeste jedenja i pijenja, ono što je kuhano na vatri. Ili je kazala ono što je doticalo vatru. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo, lijepo je izaprati usta nakon jela. Drugo, treba posjećivati druge na šrijatske propise ako je zaboravio. Ovdje ona vidjela i mislila da treba se prati, pa ona njega posjetila, mada on je uradio ono što je šrijatski opravdan, to je da izabere usta. Znači, posjećati se treba na šrijatske propise, možda neko zaboravi ili ne zna. Zato kad nekoga vidite nešto ne zna, ili nešto uradio što nije šrijatski, upozorite ga, recite mu i tako dalje. S ovim došlo naš današnje predavanje, Allahu ta'ala, alimu hada, wa sallallahu alaihi wa sallam.